Ako imate loše obućare u nekom polisu, njegovi građani neće imati veće štete, osim što će ih boljeti noge. Ali ako u tom polisu imate loše učitelje, vaša država doći će u pitanje za 3 generacije, a možda će i nestati. Ta misao koju je napisao Platon u jednom od svojih kapitalnih dijela danas zrači svojom punom snagom, potvrđujući stav da nije skupa knjiga nego neznanje. Svako društvo utemeljeno na istinskoj želji da se razvija, gradi se na znanju onih koji tek dolaze. Zbog toga im treba pružiti pravu priliku i do kraja potvrditi krilaticu da mi sjedimo na plećima predaka da bi bili bolji od njih. Ali kako zadržati mlade u državi u kojoj su rođeni? Kako ih motivisati da ostanu i se u budućnost vežu za Crnu Goru, kada znamo da je tokom posljednjih 25 godina 140.000 mladih ljudi, mahom najboljih, otišlo odavde u želji da sebi obezbijedi uslove dostojne pravog života? Šta im ponuditi? Na to pitanje odgovor daje i Univerzitet Crne Gore, koji je pokrenuo inicijativu, odnosno stipendije od 300 € mjesečno za najbolje studente tokom 10 mjeseci godišnje, uz priliku za praksu i stručno usavršavanje kod vodećih kompanija u Crnoj Gori. Stipendije najboljima, posao kod najboljih. To je jedna velika i važna inicijativa koju Univerzitet Crne Gore sprovodi u saradnji sa renomiranim domaćim kompanijama sa ciljem da najboljim studentima omogućimo ne samo stipendije, već i mogućnost zaposlenja nakon završetka studija. Dakle, finansijsku podršku tokom trajanja školovanja, ali možemo slobodno reći jasnu perspektivu nakon završetka studija. Ova strateška inicijativa povezuje akademsku zajednicu sa privredom sa ciljem da stvaramo jedan drugačiji, bolji ambijent, da gradimo jedan novi sistem u kojem će se vrijednovati znanje, rad, upornost, posvećenost, u kojem ćemo nalaziti način da podržimo najbolje studente, jer u konačnom cilj nam je da najbolje studente zadržimo u zemlji, da im pokažemo da i ovdje postoji bolja budućnost i da je put do te bolje budućnosti Univerzitet Crne Gore. U vezi sa kriterijumima dodjele stipendija želim da napomenem da će se prije svega vrijednovati akademski uspjeh, ali pored toga učešće, odnosno rezultati na takmičenjima u oblasti preduzetništva i inovacija, međunarodno iskustvo, dakle učešće u programima međunarodne mobilnosti, ali i učešće u projektima, naučno-istraživačkim projektima. Također, važno je napomenuti za one koji još uvijek ne znaju da je Univerzitet Crne Gore u saradnji sa privrednim subjektima za ovu godinu obezbijedio stipendije u iznosu od 300 € na mjesečnom nivou u trajanju od 10 mjeseci. Također, pravo prijavljivanja za stipendije imaju svi studenti Univerziteta Crne Gore koji 2. i 3. godine, ali i studenti master studija, dakle naravno oni koji budu zadovoljavali kriterijumi koji budu u konkursu. Konkurs za stipendije za narednu nastavnu godinu biće raspisan u oktobru.